بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والسلام والصلاة على رسولنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Ovo je Sunan imama Nesaja. Nastavljam dalje kao i obično sa prevodom značenja i komentarom. Ovdje imamo hadis od Amira. Što se tiče ovoga imena, kod nas je to više poznato kao Amir bez Ajna, a kad je već ovako, kad se na ovo cilja, trebalo bi ispravno znat govoriti. Isto tako gdje su dva harfa, dva slova, da bude i napisano i kod nas dva slova. Jel? Tamo gdje je Abdullah, da bude sa dva harfa, gdje je Ammar, da bude sa dva harfa i tako dalje. Isto tako, kod nas ima naglasak ovoga imena, jel, umjesto Amir, ima ono Amir, što je još gori i tako dalje. Uglavnom, ovaj je prenio od svoga oca ono što je vidio, znači kako radi Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, a i tako se normalno uči vjera. To nam je i naređeno, pogotovo njima. Pa su oni to vidjeli i prenosili usmeno i zapisivali također, a i podučavali praktično svoje sljedbenike, a počinjali bi znači i od najuže, najbliže porodice, normalno prvo bi podučili sebe tome. Pa kaže, kada bi Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem sjedio nakon dva ili četiri rekata, to jeste na zadnjem sjedanju, ruke bi stavio na koljena. Znači, ruke se ispruže, rašire se prsti, to imamo u drugim, jel? Rivajetima detalje i, kaže, prste digne i to desne, jel? Ruke, ovdje se ne spominje koji od desne ruke, kaže prst, a sa palcem i prstom onim velikim, najdužim, znači, kaže prst je prsko između njih i oni naprave kao krug, a ovaj bude ispružen. I tako se, znači, između ostaloga radi, tu su ruke i ispružena, jeli, i kičma ispravna i nasloni se čovjek na lijevu nogu, a podigne desnu, odnosno desno stopalo i tako dalje. I ove neke detalje, vi ćete kako neki ljudi povuku ruke na bedre i onda skupe prste, kako neki kad odu na seždu, ono samo, jeli, dodiruju prstima nožnim zemlju, a u stvari trebali bi ih i savit prema kibli i tako dalje. Tako da te brojne greške nalaze se kod klanjača. Jel? Ovo ono što je rečeno, znači, i na prošlom predavanju, pa ovi detalji su bitni, evo ponovo ih pomalo dodajem. Dalje onda i kako se obavlja prvo sjedenje. To jeste prvenstveno šta se govori na njemu, jer kako se obavlja, već smo spomenuli, jel? Što se tiče i kako se ide i kako se diže, spominjali smo na prošlom predavanju sa sjedenja. Jel? E sad kako, kad čovjek sjedi, šta da kaže, jel? I po tom pitanju imamo dosta, znači, rivajeta. A to je ono, između ostalog, što se prenosi od Abdullaha, da je rekao da je Allahov poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, podučavao nas šta da izgovaramo, znači, na sjedenju, to jeste na tešehudu, poslije dva rekata. Ili poslije prva dva rekata, ako je u pitanju klanjanje podneja i kindije ili jacije. Ili još samo jedan rekat je ostao, ako je klanjati akšam, čovjek krenuo. Jel? I onda da čovjek kaže, a ovo je došlo na više načina, vjerodostojnih, više verzija, tako da nije problem da čovjek uči bilo koji od tih. Ali dovoljno je i trebao bi samo jedno da prouči. Nije to, znači, kone razne dove na ruku ili na srdi, baš zato što su razne, jel? A pogotovo kad čovjek klanja predvođeći druge ljude u namazu, onda i to mora da skrati, jel? Navodili smo rivajete po pitanju toga što se tiče ovih namaza, što su ono mektuba, odnosno namazi koji su propisani, koji su vađibi. Oni moraju biti skraćeni. I onda da je rekao Ettehijatu lillahi, ili može se, znači kad se podučavaju ljudi, izgovarati se riječ po riječ, i to je prilikom učenja, inače samo kad bi se stalo na riječi bilo bi lillah, ali prilikom podučavanja
da čovjek uzima u vidu to i da sporije treba i nemoj ljudima govoriti jesi smotan, zar još nisi zapamtio i to, bit će samo gore, znači, ako ti je stalo da takav nauči. Et-tahiyyatu lillahi was-salawatu wat-tayyibatu salamu alayka ayyuhan nabiy wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Imaju znači te neke osnovne dužine prilikom izgovaranja koje nisu nekad i napisane, ali to se mora znači znat naučiti, isto kao što se uči čitanje i učenje Kur'ana, i ovo ih je također Muhammed sallallahu alejhi ve sellem podučavao, ovo se ispravno sve mora izgovarati, jel? Da se bori čovjek kao lav ili neka musliman kako lavica da nauči ovo, jel? Znači, ovdje u prevodu značenja najljepši selami, a to isto ono, jel, od pozdrava mesči do onaj namaz, jel, tahijatul mesči, tako i pozdravi, selami, znači, odnosno, također, komplimenti upućeni su Allahu subhanahu wa ta'ala. Znači, ti dobri i najbolji Allah isto, onaj koji je tajib, dobar, onda i blagoslovi i dobrote, i selam također i tebi, vjerovjesniče, i Allahova milost i njegova blagodat. Kad se ovo izgovara, ne smije se tada spominjati, dodavati salavat, jel? Nego ovako kad se podučavaju ljudi mogu, jel? Isto tako i da je mir nama i dobrim Allahovim robovima. Znači, ovo je jedna vrsta dove, jer se vezuje za ono što imamo također, vjer, jel? Allahumma ente salamu wa minke salam. To jeste, o Allahu, ti si mir i o tebe mir. Također, i u sklopu prevoda i spas, i Allah je taj koji nas spašava, isto Allah je taj koji je perfektan, bez defekta, savršen, bez mahane i tako dalje. Sve što se vezuje za te glagole i te riječi. I dalje isto nastavak, svjedočim da nema Boga osim Allaha i svjedočim da je Muhammed njegov rob i njegov poslanik. I sad možemo reći, sallallahu alaihi ve sellem, jel? A u toku namaza ovo se ne dodaje, nego se tačno drži čovjek ovoga, jel? Teksta jednoga koji je došao jednim vjerodostojnim lanca prenoslaca. A ako ih ima više, onda je isto tako, ali nemoj onda to da miješaš. Onda isto što se tiče prevoda ovoga, bolje da sad odmah prevedem, pošto se ovo je ponavlja i kasnije, ali sad da iskoristim većinu stvari što se treba reći i po pitanju komentara. Znači, što se tiče selama, to je i pozdrav i u ovome kontekstu i komplimenti. Što se tiče, znači, ovih salavat, odnosi se, jeli, namaza, pa ovdje svakako nije to, ovdje u kontekstu, znači, dova. A isto tako prevode nekad i blagoslova, jer se spominje to, jeli, u Kur'anu, da Allah i njegovi meleki blagosiljaju vjerovjesnika. Pa to je ono, znači, yusalune ala, a ono, ako je ila prema, onda je, znači, to klanjanje, to je obaljanje namaza, a to je samo Allaha radi, samo se Allahu molimo namazom. Možemo ono moliti, tražiti od ljudi pomoći onim stvarima što oni mogu da pomognu, jel? I to se spominje isto u Kur'anu, jel? Ako zatraže od vas pomoć, to jeste neki muslimani, obavezno je da im pomognete. Prema tome, to je jasno, jel? Što se tiče ovoga, jel, salavata, znači u kontekstu isto i blagoslovi, jel? Također i dove. Što se tiče ovih tajibata, to su i dobre stvari, dobrote, a također to su i, osim ovoga, znači, i te čiste riječi. Jer ima ono, jeli, kelima tajiba, dobra riječ, čista riječ. Allah, subhanahu wa ta'ala, isto ona je, koji je tajib, opisao sebe tako, jeli, iz hadisa, kao što znamo. I onda, poslije toga, selami se Muhammed, sallallahu alaihi wa sallam, znači, ovo govorimo, jer nam je to inače naređeno, jel? Sallu alaihi ve sellimu teslima. Zato kažemo sallallahu alaihi ve sellem. Znači, zato spominjemo i salat i salavat.
i salam, jel? I salavate i salam, znači i blagoslove i mir. I takva vrsta pozdrava, to je u redu, jel? Normalno. Dalje, što se tiče rahmeta, znači isto od islamskog pozdrava, jel? I bereketa također, jel? Tražimo Allahu milost i za poslanika sallallahu alejhi ve sellem, a i isto bereket, jel? Pa to ćemo svakako dobiti, ali i mi dobivamo, znači, nagradu 10 puta za sve ovo, jel? Kada mi blagosiljamo Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, Allah nas blagosilja 10 puta. Nagrada je obećana, to je jasno, jel? I jedni druge isto ovako selamimo, kažemo, jel? Esselamu alejke ili alejkum wa rahmetullahi wa barakatuh. Ovo je inače poznato iz Kur'ana, i kad te neko poselami, onda mu vraćaš istom mjerom ili produžiš još. Ako, znači, iskoriste oni ljudi koji te selame maksimalno ovu, jel, formulu, onda ne možeš dodat ništa, jel? Nego možeš dodat sa, možda malo osmijeha više i to, jel? Ali od riječi ne dodavat više. Inače se odgovara, znači, na isto ili ljepše. I to ako ti nazovu selam muslimani. A ako ti nazove kafiru dehlu kitabija, njima samo odgovaraš wa alaikum i vama, radi onoga što su oni govorili, jel? I umjesto esselam govorili esam, jel? Smrt tebi umjesto mir tebi. Pa govorili smo o tome događaju, jel? Što se tiče, znači, nas, dovimo i za sebe, jel? Spominjemo, znači, salavate na nas, znači na sve nas muslimane, jel? I te prisutne u namazu i one koji su bili i umrli, jel? I to isto je nazivanje njima selama prilikom posjete, jel, kabura. Shodno onom, jel, hadijskom dovom ili zikrom, jel? Sve, znači, iz vjerodostojnih sahih hadisa, nema šta, normalno. Toga se držimo. Isto tako, znači, da je selam i na ove druge, jel, iskrene Allahove robove. Neki od njih koji su kao mi, neki od njih koji su bolji od nas, neki od njih koji su i gori od nas, ali i oni zaslužuju to svi, znači, da se selame, jel? Onda isto svjedočimo da nema drugoga Boga osim Allaha, to jeste da je Allah Bog jedan jedini, to jeste da niko nema pravo da bude obožavan osim Allaha. I znači moramo Allaha obožavati. Ko to ne čini, takav je kafir, to je poznato iz Kur'ana, otpadništvo znači neradom, ljenošću, nedovoljno učinjenim ibadetima. I isto tako svjedočimo da je Muhammed njegov rob i poslanik. I onda, sallallahu alejhi ve sellem, kažemo, ali prilikom čitanja ovoga u namazu, ne dodavaj ništa na ovo. Ovo isto znači, odjevaj, tu se ne dodaje. I ovo bi bilo, znači, sa tim nešto dužim komentarom. Onda kad se ovo ponavlja sve, samo ću ove razlike onda dodat i prokomentarisat, a ostalo normalno sve moram, jel, prevesti. Onda, što se tiče sljedećeg rivajeta od Abdullaha, da je rekao, nismo znali šta trebamo učiti na sjedenju. Poslije dva rekata. Normalno to je sve bilo u početku, jel? Pa smo, kaže, izgovarali Subhanallah, Allahu Ekber i Elhamdulillah. To je sve bilo u praznom periodu. Zašto još može ovako uopšte biti? Znači, kao nešto trebamo, a ne znamo šta, pa izgovaramo to. Znači, treba znati da kad se kaže Abdullah, misli se na Abdullah ibn Mesuda. Kad se kaže na Abdullah ibn Mesuda, treba znati da je čovjek učinio hidžu i u Abesiniju. Pa je u međuvremenu objavljeno, znači, propisa, i čovjek je došao, nije znao za tako neke stvari. Pa su mu kasnije rekli, pa može biti da informacija došla o novoj objavi i da neko je i došao, recimo, informacije su na neki način stigle iz Medine do Abesinije, dok je on tamo još uvijek bio, i da se nešto treba u namazu govoriti, ali nisu znali šta. Ali su znali da se je ovako Allah subhanahu wa ta'ala veliča, pa su onda govorili, jeli, ovo što kaže da su govorili. To može biti jedan razlog, pozadina, zašto su oni baš ovako, znači, govorili, jeli. I to kad kaže ovdje, jeli, nismo znali šta da govorimo, nego smo mi činili tesbih. Znači, baš, čak ni to se ne spominje, da spominje glagol, znači, nusebbiha, a to je, znači, izgovaranje subhanallah, najkraće i najpoznatije. Kad se kaže ovo isto, nukebiru, odnosno, nukebira, znači, da činimo tekbir, da veličamo, znači, gospodara. Pa veličanje riječima najpoznatije i najlakše i sigurno i jezički i najtačnije, Allahu ekber. E to bi bilo to, zbog toga ove riječi. I onda isto, wa nahmede, rabbena, i da zahvaljujemo našem gospodaru. Pa je ta zahvala, elhamdulillah.
Znači, zbog toga je to tako i zbog toga tako nekad i bude prevedeno, jel? Isto kao što se kaže, izgovorio je tekbir, znači nije rekao tekbir i onda počeo s namazom, nego je izgovorio tekbir, što su, znači, riječi veličanja gospodara, a to je riječima Allahu Ekber. I tako da, ovo sam napominjao i na prošlim predavanjima, tako da ljudi znaju, jel? I onda kaže, tako nas je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem podučio svakome dobru, pa je ovdje rekao. Znači, podučeni smo totalno, potpuno uputa za sve, znači što treba, gdje god ima neko dobro djelo, to nam je rečeno, jeli? I u užem i u širem smislu, znači nema se tu šta nagađati, niti se to smije raditi, niti se smije uvoditi kakva novotarija, niti se šta smije izbacivati iz vjere, znači sve su jasne stvari, samo onaj najveći nesretnik, jadnik, pokvarenjak, otpadnik će zalutat poslije upute, jel? Kad se nevjernici isto pitaju, pa što Allah ne da uputu svima? Pa uputa ima više vrsta. Svi su ljudi upućeni ka dobru. Svi ljudi su saznali, čuli su za Kur'an. Pod navodnim znacima svi, jel? Sad može biti neko, jel, da nije čuo, jel? Ali ti što govore, koji postavljaju pitanje, koji se pitaju što ih Allah sve ne uputi, taki su, znači, došli do upute. Oni su upućeni. Imaju, znači, i Kur'an kod sebe, mi im ga možemo dobaviti besplatno, možemo im ga prevesti na koji god jezik hoće, isto tako da im dostavimo hadise i takvu vrstu objave. Imaju, znači, uputu i upućivanje na islam od najboljega čovjeka, od Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Evo, pred njima je, ko što je pred nama, i ova i svaka druga hadijska zbirka i tako dalje. Prema tome, to je već riješeno, zato što su oni oholi, što neće da prihvati istinu, što je odbijaju i što je mrze. Zbog toga oni kažu, što nas onda Bog ne uputi? Pa zato što nećeš ti uputu. Došla ti je uputa. Kur'an i hadis su tu, nego nećeš to da prihvatite. O tome se radi. I onda neki su pokušali tako i sa podsmijavanjem da govore sa muslimanima, oni kafiri iz njihovoga doba. Jel? Pa kaže, pa vi ste podučeni kako da se perete od male nužde. Jeste, kaže Ashab. Jesmo, podučeni smo, još objašnjava i kaže, jeste i kako. Da se tri puta čisti i sa kamenom i ne sa onim, sa balegom od životinje, i da se pere čovjek s vodom. Tačno je, jesmo, podučeni smo svemu, tačno. I trebamo biti podučeni. Što to, da se ne držimo mi, da ostavimo mi i da bacimo iza leđa našu knjigu, koju su ovi kafiri bacili, Ehlu Kitab je svoju, nikad. To se neće desiti. Dalje, i onda kaže ovdje da govore, jer naučio nas je, kaže, svemu onome što je dobro. I rekao je, kada sjedite nakon svaka dva rekata, recite. Znači, ove riječi da se izgovaraju. I to je, znači, poznat govor, ono što smo malo prije rekli, samo neka dolazi u više načina sa raznim verzijama, jel? Ettehijatu lillahi wassalavatu wattajibatu. Znači, kad se staje wattajibat, kad podučavaš njega, možeš da mu kažeš da ima ono, jel, wattajibatu, ali kod prelaska, wattajibatu salamu alejke ejuhan nebiju wa rahmetullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. I onda poslije toga kaže, zatim neka svako moli i traži od Allaha što želi. Znači, poslije toga odaberite bilo koju dovu koja vam se sviđa i njome, znači, prizivajte, zazovite Allaha moćnoga i uzvišenoga. E, sad ima i na ovo, znači, objavljeni dodatak. Ovo, znači, može biti isto u početku, prvo da je došlo, pa je, znači, poslije ovoga došlo i salavat, i to treba, jel? I poslije salavata, tek onda imaju dove, i to opet ove hadijske dove, to treba odraditi, znači, etehijatu, pa salavat neki propisani, znači, hadisom, pa onda dova neka hadijska, pa tek onda čovjek da uči. Ovo je, znači, moglo biti u ome, početnome ili prelaznome periodu. Ali kasnije imaju ove druge stvari koje su najpreče da se uče, jel? I doćemo, znači, do toga, ali ne mislim da ću to stići na ovome predavanju, pošto ima dosta hadisa ovdje. I onda imamo i sljedeći rivajt, isti ravija prenosi, jel? Očito da je dosta vremena potrošio podučavajući ljude, potom je bio poznat, jel? Muhammed, sallallahu alejhi ve sellem, jednega tražio da sluša Kur'an, da ga on uči, njega je baš odabrao i preporučio i tako dalje, jel? Onda kaže dalje, kako se prenosi od Abdullaha ibn Mesuda radijallahu anhu, da je
Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem podučio nas tešehudu, odnosno podučavao nas tome, i to u toku namaza, kaže, i tešehudu prije neke potrebe. Tako da vidimo kako je dolazilo do upotpunjavanja ovih islamskih propisa. I tešehud za namaz, ovaj što ćemo sad spominjati ovim rivajetima, a isto prilikom neke potrebe. Jel? Znači, ima ono da se zahvaljuje Allahu, da se veliča gospodar, pa da se onda donosi salavat na Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, pa da se tek onda dovi. Znači, to i u tome onda kontekstu Allah najbolje zna. Jer ima redoslijed, jel kako? Kako se dovi da ono čovjek, što se kaže u hadisu, ne požuri sa dovom svojom. Pa ovdje imamo, jeli, šta se izgovara na tešehud, imamo ovu vrstu zikra, normalno ovo je svakako spomenuto u onim predavanjima što se tiče, jeli, dova i zikrova, ali evo normalno, ponovit ćemo to svakako ponovo, jel? Pa kaže ovdje ova, znači, verzija, Ettehijatu lillahi wassalavatu wattayibat, assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illa Allah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. I onda kaže sve tako do kraja tešehuda. Znači, poslije toga dolazi ono smo rekli, ali salavati, i jedna od onih dova da čovjek izabere jednu, prvu onu koju može da zapamti, da nauči, ali, a onda može da nastavi i sve da uči, da spominje, pogotovo kad sam klanja, jel? Vidimo da se neki zikrovi mogu spominjati i na ruku i na seđdi. Vidjeli smo to iz hadisa spomenutih na prošlom predavanju. Dalje, ovdje ima samo još jedan kraći tekst od Ebu Ahvesa i Ebu Vejla da prenose isti, kaže ovaj hadis. Pa to možda nije označeno posebnim brojem ili možda ga je neće ni biti u nekoj ovi zbirki. Allah najbolje zna, uglavnom to je isto spomenuto. Jel? I to je ovdje, znači, pod ovim brojem 1166. Što se spominje ovdje da je čuo Sufjana da izgovara, uči, znači, tešehud na obaveznom i na dobrovoljnom namazu. I to je tačno, jel? Uvijek na ovom sjedenju prvom ili i posljednjem ako je sabah, jel? Namaz koji se klanja. I isto tako da je prenešeno da Abdullaha, a ovi to vezuju da je Mensur i Hamad prenijeli od Ebu Vajla, a on od Abdullaha, a on od poslanika sallallahu alejhi ve sellem. To je ono što je malo prijeklo, znači isti tekst, samo drugi lanac prenosilaca. Dalje onda sljedeći rivajt spominje se, znači, od Abdullah ibn Mesuda. Također, kaže, nismo znali šta, to jeste da učimo šta da kažemo na tešehudu. I još, kaže, bili smo sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem i nismo znali šta kažemo, tako da ona teorija moja može biti, znači, ili ovaj dio za nju da otpadne, jeli, a za ono drugo znamo da je tačno, jer on bi došao, nije znao da se ne može ono govoriti, jeli, u namazu, i nije znao za još neke derogirane stvari, i pred kraj života su radili pod nekim derogiranim stvarima, nisu znali, jel? Ili i kad dođe do njih, možda shvate da je to, recimo, jedna od alternativa, da može i na takav način, jel? I kaže, te nam je onda Allahov poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, rekao. A može biti baš ono da su tek došli, jel? Neki ovi su činili hidžu, ili ovi neki drugi ljudi što tek prihvataju islam, ulaze u islam, da ne znaju sve stvari, jel? Ne znaju šta sve, na čemu da se radi. Jel? I onda da im je rekao svaki put kada sjedete, jel, u namazu, kod svake te, jel, dželse, da kažete Ettehijatu lillahi wassalavatu wattayibat, assalamu alejke ejuhan nebiju wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illa Allah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Znači ono što je inače rečeno, što se tiče, znači, ovih komplimenata i dova i salavata i čistih riječi, sve to, znači, pripada Allahu, i onda se selami poslanik i priziva se, znači, na njega je Allahova milost i rahmet i bereket.
Znači mir, milost, pa bereket. I onda se isto donosi, znači, jedan dio te dove, selam na nas i na ostale Allahove pravedne, jeli, robove, i svjedočimo da niko nema pravo da bude obožavan osim Allaha i da je Muhammed njegov rob i poslanik. To je sve to što je poznato, jeli, već i prevedeno, već sam prokomentarisao detaljnije i u ovom ciklusu predavanja. Dalje, još jedan rivaj, znači, ovdje od Abdullaha, da je rekao, kada smo klanjali, nismo znali šta treba učiti, te nas je Allahov poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, podučio jezgrovitim riječima. I to je poznato, znači, što se tiče te muđize, Džemamiul Kelim, jel? Što je data Muhammedu, sallallahu alejhi ve sellem, da sam malo riječi, kaže, mnogo i ovdje to napominje ponovo, jel, Abdullah ibn Mesud, kaže tu, jel, formulaciju Džemamiul Kelim. I onda da im je rekao Muhammed, sallallahu alejhi ve sellem, šta da uče, jel? Da kažu, znači, التحيات لله والصلوات والطيبات السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. I onda je na to Ubejdullah rekao, Zain ibn Hamad je rekao, u stvari to je bio Zaid. Znači, Zaid je rekao od Ibrahima, od Alkame, da je rekao da je vidio Ibn Mesuda kako nas, kaže, uči ovim riječima, baš kako nas je učio i Kur'anu. Pošto je, znači, ovo bitno, ovo je važno, inače što se god prenosi od Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem mora biti tako podučeno isto kao Kur'an, jer mora ispravno biti izgovoreno, zapisano i isto prenešeno od njega, znači što se tiče i tumačenja i tako dalje. Prema tome nema nikakve sumnje. Ako bi nekome trebalo da mu se objasni šta koja riječ znači, onda bi isto tako pitali Abdullah ibn Mesuda i tako dalje. U to nema sumnje. Znači, potpuno isti prevod, ko što smo i malo prije rekli. Onda sljedeći rivajt, opet od ibn Mesuda. Ima još neki rivajt u nekim drugim zbirkama, ali o tom potom, jel? Ima još neki tu govori. Uglavnom, da je on prenio, kaže, kada bismo klanjali sa Allahom i poslanikom, sallallahu alejhi ve sellem, izgovarali bismo. Znači, vidimo da nisu znali šta da izgovaraju, pa su onda izgovarali ono, jeli, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, jel? Pa onda, kaže, izgovarali smo, i sad će spomenuti nešto, postavlja se pitanje kako su onda došli do toga. Haj dobro, ne znaju. Haj dobro, čuli su da nešto treba, pa ćemo to izgovarati. Ali kako sad ovoga došlo? Kao da je neko to prenio koji nije dobro zapamtio, ili neko im je rekao, spomenite, jeli, selame, i onda oni su mislili, to je to, jeli. Ovo sad da dokučimo, da shvatimo, da razumijemo kako je uopšte do toga došlo, jeli. Šta je sad to, jeli? Pa kaže, običavali smo da govorimo, jeli, selam neka je Allahu. Selam ili mir nad Džibrilu, ili i da je njemu mir, ili mir i sa Mikailom. Znači, govorili su, neka je selam Allahu, i isto tako, neka je selam Džibrilu i neka je selam Mikailu. Znači, to su govorili. A onda im je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao, nemojte govoriti Esselamu ala Allah. Ne govorite, znači, da je mir Allahu, jer je, kaže, Allah taj koji je Esselam. To jeste i spas, i mir, i, znači, perfektni, bez mahane, i savršeni, bez defekta. Jer to je poznato, znači, iz onoga, ili što je rekla Hadidža radijallahu anha, ili Allahumma ente selamu wa minke selam. Znači, kada je Allah i Džibril poselamili nju preko Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. I to se vidi poređenju sa onim što je, znači, Džibril poselamio, jeli, Ajšu radijallahu anha, što znači da u tome kontekstu Hadidža je i bolja od Ajše radijallahu anha. Ima i to, jel? A onda lično da je bila bolja Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, znači radi onih prvih dana života i poslanstva, 10 godina, znači, i odmah ono u početku, pogotovo kako mu je dala bezrezervnu podršku, a onda isto i godinama prije toga, jer je živio s njom prije toga 15 godina, znači. 15 godina prije poslanstva i
10 godina poslije. A onda od 7 djece, ona mu je rodila 6. Tako da što se tiče njega, normalno da mora biti takva stvar. Jeli? Ali što se tiče nas umeta, mi muslimani sad, mi imamo jeli, mnogo veću korist, mi direktno mi muslimani, znači islamsko znanje koje je nama prenešeno direktno preko Ajše radijallahu anha, imamo veću korist mi, više nego od Ajše, nego od Hadidže. Jer ova normalno umire prije objavljene većine propisa i normalno nije prenosila hadisa, nije mogla nikako to da uradi. A evo vidimo, otvori svaku hadijsku zbirku i ole neka knjiga o islamu, čim otvoriš vidiš hadis prenosi Ajša radijallahu anha i vjerovat će to biti iz Buharije ili iz Muslima ili ovako iz Nesaja i tako dalje. Jer nećeš naći hadis od Hadidže radijallahu anha. Nema to, jel? Ali ćeš naći jako mnogo hadisa i čak islamskih propisa i islamskog fikha. Neki su računali tamo do četvrtine čak se direktno prenosi od Ajše radijallahu anha. Jel? I onda rečeno im je znači da to ne govore, jer je Allah taj koji je Es-Salam, već recite. I šta da kažu, ono što je imalo prije spomenuto, jel? Tako da ovdje ovo se ne treba govoriti, ali opet Muhammed sasvim je ponovio ove riječi i nije ih kritikovao, znači u tome kontekstu previše, znači nisu to bile riječi kufra i zato sam i ja normalno i to dolazi ovdje, mora se to pročitati, mora se to reći. Znači kad on kaže nemojte to govoriti, znači nije to sad da je neka psovka ili nešto, ali ljudi su to pogriješili, može se pogriješiti ako neko zna arapski jezik i tako dalje, nije problem. Problem je samo ako neće čovjek da se ispravi kasnije to. Normalno oni su odmah uradili to i zapamtili su nama i nama su ovdje doslovno prenijeli, pa kaže nemojte znači to govoriti, zato što je Allah es-salam, ali recite et-tahiyyatu lillahi was-salawatu wat-tayyibat. Es-salamu alejke eyyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Es-salamu alejna wa ala ibadillahi salihin. Eşhedü en la ilaha illa Allah vahde. Ima ovdje znači dodatak, jeli, vahdehu la šarikele, ve eškedu enne Muhammeden abduhu ve resulu. Znači, sve isto koje malo prije samo recite, ovo jeli vahde, da nema drugoga Boga osim Allaha jedinog. Isto znamo da je, jeli, Allah el ehad, kul huvallahu ehad, isto ehad, isto ovako znamo iz Kur'ana, vahid, ilahukum ilahum wahid. Onda isto on nema šarika, nema znači druga, nema partnera, nema znači Boga s njim, niti ima pol Boga, niti pol božanstvo kao što vjeruju i neki kršćani danas i ovi stari Grci i Rimljani što su vjerovali. Kršćani znači još gore stanje, oni ono Božijeg sina izmisle i proglase ga 100%-nim Bogom, što je nemoguće. Znači, ovi su znači matematičari, Grci i stari Rimljani, stari iskreni bili u njih. Kad dođe Bog sa neba, to jeste s oblaka, ili Bog sa planine, kad se spušti na zemlju i kad ima odnos sa nekom ženom i ona zatrudni, ona mu rodi sina i on bude polubog, jeli, polubožanstvo. Tako su oni nazivali. Bili su bar iskreni u tome kufru i širku. Ovi kršćani ne, kod njih. Kad onaj neki bradati starac dođe, tako oni crtaju po crkvama. To je njihovo, kako oni vide, Boga gospodara. I onda kaže, ne, on je potpuno, on je 100% Boga. Kako bolan može sin jedne žene biti 100% Boga? Nema teorije. Nema teorije, ni za što toga. Nemoguće je ništa to, ali i po njihovim ludorijama. I onda se pitaju, kaže, pa to što nas Allah ne uputi? Pa kad vjeruješ u te ludorije, šta, nije ti došla uputa? Nije rodio i nije rođen. Zato to nije dovoljno što se spominje. U prevodu značenja samo. Ne moram ti navesti čitav ajet. Samo ti kaj nije rodio i nije rođen. To bi ti dovoljno bilo. Ko hoće istinu. Dovoljno bilo da ostavi znači, to na čemu je da se zainteresuje za islam. I to bi bio ovdje, znači, taj jeli, dodatak koji imamo. Da se kaže, jeli, ovo i očito znači i to da ima u ovoj verziji, ovo isto ocjenjeno kao vjerodostojno, jeli? Tako da imaju ovi, jeli, dodaci.
E sad, može biti da neki dodaci nekad nisu vjerodostojni, da tu neko pogriješi. Uglavnom ovdje se spominje, kao što sam rekao, jel, ovo vahdehu la šerike le. Dalje. Ovdje imaju komentari. Što se kaže ovdje, jeli, umjesto da se spomenu individualna imena, jeli, posebno ljudi, ili ovdje meleka, konkretno ovdje baš meleka, jeli, pošto spominjali, znači, i Džibrila i Mikaila, znači, govorili smo o raznim načinima izgovaranja imena ovih, isto u Kur'anu dolazi na razne načine, jeli, po raznim kirajtima, također je to prisutno i u hadisima. Tako da, i o tome treba povesti računa. Nije, znači, pogrešno ako neko kaže na drugi način, ako ti ne znaš, znači, ako to nisi čuo. Onda, ima, znači, kao što već rekao, jeli, više vrsta, više verzija ovoga. Kaže se ovdje. Dovoljno je, znači, ovo samo ibadillah i salihin, znači Allahu iskreni robovi, pa to obuhvata, znači, sve i meleke i ljude. I to je zato, kaže, i najtačnije. Onda sljedeći rivajet od Ibn Mesuda, da je rekao, sve znači od istoga sahaba, da je, kaže, prenio, mi smo običavali da govorimo, jel, na tešehudu da izgovaramo, sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem, rekli bi, znači, ovo, jeli, eselam, mir je, znači, to jeste eselamu ala la, eselamu ala Džibril, eselamu ala Mikail. Pa je, kaže, na to rekao Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ponavlja ovo isto, jeli, nemojte to govoriti, jer je Allah taj koji je eselam, fa inna Allahe hu eselam. I onda dalje kaže, samo da još jednom provjerim ovo, pošto imam više ovih verzija kod sebe. Da, to im je rekao, znači, da izgovaraju. I onda da umjesto toga, jeli, kažu, ali recite, velakin kulu, ettehijatu lillahi, wassalavatu, wattajibat, assalamu alaike, eyyuhan nebiju, wa rahmetullahi, wa barakatuh, assalamu alaina, wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illa Allah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. I spomnimo da se vrati i na dva hadisa od malo prije, znači vidimo kako se to poklapa, jel? Onda isto tako na sljedećem primjeru vidimo isto od Abdullaha da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, znači na tešehudu, to jeste šta da izgovaramo, ettehijatu lillahi wassalavatu wattajibatu assalamu alejke juhan nabiju wa rahmetullahi wa barakatuh. Znači kad ima ono ha na kraju treba se čuti, znači wa barakatuh, treba ha da se čuje, jel? Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illa Allah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Sve znači s istim značenjem, istim prevodom značenja. Ovo kad je potpuno identično, jel? Još jedan tako rivajet imamo, jel, od Abdullaha da je rekao da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem nas podučavao tešehudu isto kao što bi nas podučavao suri iz Kur'ana. I onda da bi rekao ettehijatu lillahi wassalavatu wattajibat assalamu alejke eyyuhan nebiju wa rahmetullahi wa barakatuh
السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Onda ima ovaj dodatak, jeli, da mu je, da ga uzeo Muhammed sallallahu alejhi ve sellem za ruku, jeli, držao ga za ruku i da mu je objašnjavao, i zato je spominju dole u komentaru, jeli. U vezi ovoga, da kaže da bi ga držao za dlan, jeli, to jeste ruka Abdullah ibn Mesuda bila bi u rukama poslanika sallallahu alejhi ve sellem, to jeste u njegovoj ruci, i na takav način isto da skrene pažnju čovjeku i priliku podučavanja. Isto tako da se nečija ruka može držati, znači, sa oba dvije ruke. Znači, kad se neko rukuje s nekim, pa da prisloni, znači, i lijevu ruku uz njegovu desnu, sa oba dvije ruke, da predrži ruku, znači, to može, jel? Ovdje se napominje i to, a normalno rukovanje to je inače od islama. Isto tako, radi respekta, i Buharija isto bileži, znači, da čovjek ono rukuje se sa oba dvije ruke, jel? U rivajtu. I onda, kao da hoće da kaže da nema, to jeste, ima li kakvoga dokaza za rukovanje s dvije ruke, i onda bi ovaj to bio. Jer kaže, što u stvari ne bi bio dokaz, jel? Tačno je da je ruka ono, da se rukuje s jednom rukom, da se ne mora s dvije rukovati, jel? Ali se može spojiti, znači. Jer je potpuno rukovanje, znači, dovoljno s jednom rukom, jel? Ali imaju i neki drugi ovako razlozi, jel? Ili ako bi se igrao čovjek sa djecom, isto tako i tako dalje, jel? I onda isto to je dozvoljeno. I ovi napominju da to nije, znači, ta komponenta, da nije to nužno da bi ispravno bilo rukovanje po sunetu, nego dovoljno je i s jednom rukom, jel? Onda spominju ono da se sjedi kod stopala ljudi, oni, ako, da se treba pokazati respekt nekom šejku i tako dalje, kao nije to zabranjeno, ali jer se to ono kao smatra se respektom, jel? Isto tako ono druga ruka da se donese, znači, se kaže u igru, ne, može i radi igranja, ali onda se donese u igru, znači da se pridruži druga ruka prvoj, jel? Onda kaže, to bi neispravno bilo pobijati, kaže, fetvom, ja, i dok nije ta ustaljena ili ona obična svakodnevna praksa muslimana, kad nije protiv toga i nema nikakav tekst, jeli, koji to zabranjuje. Ovdje se nastavlja, znači, sa više vrsta, sa raznim ovim verzijama, jeli, te šehuda, pa ima i još jedna, ovaj, pošto smo završili, jeli, od ovoga ravije, imamo sljedeće od, znači, Hitana, sina Abdullahovog, da je ovaj Eš'ari rekao. Kaže ovdje, prenoseći od Allahov poslanika, sallallahu alaihi wa sallam, da je držao govor, odnosno hutbu, jel? Obratio im se, znači, Muhammed, sallallahu alaihi wa sallam, te nas je podučio šta trebamo raditi i kako ćemo namaz obaviti. Rekavši nam i sad ukratko, jel, spominje šta treba i kako treba raditi u namazu. Pa kaže, uspostavite, jel, safove, ili treba ih, znači, i osnovati, i onda ih treba i poravnati, jel? I onda neka vas jedan od vas predvodi u namazu. Znači, jedan da bude samo imam, ne mogu dvojica biti u namazu. To jeste u jednom namazu. Kaže, kad on donese tekbir, odnosno kad kaže Allahu Ekber, i vi to učinite. Znači, da to radimo poslije imama, ne u isto vrijeme kad je on, nego odmah poslije njega, a ni pošto prije njega. A kada prouči veledalin, vi recite amin sa ovim brojem dužina, ili 2+6 maksimalno u aminovanju. I znači ovdje kad on kaže, odmah se može reći, znači ovdje se ne mora on čekati, Allah najbolje zna.
i to se poklapa, znači njegovo učenje sa učenjem klanjača i sa melekima i bude ljudima oprošteno. Kaže, i on će vam se odazvati, to jest Allah će uslišati to što je već proučeno iz sure El-Fatiha, te dove što je nama korist. Jel? Kada spomene tekbir ponovo, kada ga donese, znači kada veliča Allaha sa riječima Allahu Ekber, ide na ruku i vi, kaže, znači izgovorite to i onda otiđite i vi na ruku, znači iza njega, nikako prije njega, isto ne, u isto vrijeme kad i on. Kaže, jer imam prije vas odlazi na nju, ali se zato prije vas i podiže sa njega, odnosno sa rukua. Tako da neće čovjek manje biti u tome i bariti on. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem još reče, to vam je zato, znači to je zbog toga, jel? I ovo smo rekli da i prije spomenuto drugim rivajetima, jer kad kaže, jel, fetilke, bitilke. Dalje kaže, i kada kaže, to jeste imam, semi Allahu limen hamide, vi recite, rabbena lekel hamd. Ima ovo i li rabbi el hamd, umjesto semi Allahu limen hamide, to je možda rijeđe bilo, Allah najbolje zna, a osim ovo može se govoriti i Allahumma rabbena lekel hamd. Ima još najmanje dvije vrste, jel, što se tiče i ovoga. I kaže, Allah će vam to uslišati. Jer to jeste, jel, Allah čuje onoga komu zahvaljuje i, znači, isto gospodaru naš, tebi je hvala. Jel. Dalje kaže, jer je Allah preko svoga poslanika rekao, sami Allahu limen hamide, to jeste kada imam donese tekbir i ode na seždu i vi donesete tekbir i otiđite na seždu. Ovo je sad nastavak poslije ovoga, jel? Imam je poslije, znamo iz drugih hadisa da se slijedi također. I onda i vi otiđite na seždu, znači trebalo bi sačekati da imam ode na seždu već. I vi, kaže, doneste tekbir i otiđite na seždu, jer imam ide prije vas na seždu, ali se zato prije vas i diže sa sežde. Znači, najbolje bi bilo malo sačekati, to se radi samo možda o sekundi, dvije, jel? Maksimalno tri. Tada je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem još rekao, to vam je zato. Znači, zbog toga, jeli, on ide prije, ali i prije se diže. Prije napušta i seždu i ruku, jeli, prije ide i na ruku i na seždu. To je nekad zato, kad bude na tešehudu, neka prve riječi koje će izgovoriti budu, i sad je to, znači, onaj etehijatu, jedan od onih koji se spominje ovdje, je u ovoj formi etehijatu, etajibatu, asalavatu, odnosno Ettehijatu tajibatu salavatullah. Esselamu alejke eyyuhan nebiju rahmetullahi wa barakatuh. Esselamu alejna wa ala ibadillahi salihin. Ešhedu en la ilaha illallah. Wa ešhedu enne Muhammeden abduhu rasul. Znači, ovdje nešto drugčije. Ovdje znači Ettehijatu tajibatu salavatulillah. Ovdje, znači, drugim riječima rečeno je, znači, da su i ovi, jeli, pozdravi i ovo dobro i ove dove i salavati za Allah. Pa u kontekstu salavata, znači, Allahu se samo klanjamo, samo njega obožavamo i samo njemu dovu upućujemo. Što se tiče tajibata, najbolje govori Allahov govor. Allah isto govori istinu, Allah je istina, Allah je isto tajib i takav je onda i njegov govor. Što se tiče pozdrava, na ovakav način, znači, šaljemo i to, odnosno, potvrđujemo da je Allah subhanahu wa ta'ala es-salam, jel, onaj koji je i mir i spas, i tražimo to, jer to dolazi od njega, pa da nam da i mir i spas, da nas i spasi i da nas učini, znači, spokojnim i mirnim i tako dalje, jel. Isto, znači, ovo kad nije napisano sa elifom riječ Allah, odnosno lafzu dželala, onda se čita lillah. Ako je elif, onda bi bilo Allah. Tako da je ovdje, znači, as-salavatu lillah. A Allahovi salavati, znači, moglo bi proći, jeli, jezički i tako dalje. Imamo to i u Kur'anu i u sunetu, ali, znači, nije to ovdje jer tako je napisano. Znači, kad nema elifa, onda se čita lillah, a kada je s elifom, onda je, znači, Allah. Onda je tako ispravno pročitano.
Reksimo, u vezi ovoga, jel, mislim da je onda sasvim jasno. Ovdje, znači, prije ide i prije se diže, znači, to je nadoknada kod nas. A prvo što treba, znači, da kaže čovjek, ovo što je ovdje spomenuto malo drugčije, jel? Tako da ima i ova verzija. I onda nas vraća stotinjak i nešto više hadisa unazad, je to i prije spomenuto. Odnosno, da se pogleda radi komentara, već sam ja prošao to i prokomentarisao i sad sam isto komentarisao dosta, tako da ne moram ponovo. Onda, što tiče još jedne verzije za tešehud, ovaj put od Ebu Musa, da je rekao. To bi mogla biti već i treća, jel, Allah najbolje zna, verzija, najmanje, do sad treća, jel. Pa se prenosi da su klanjali sa Ebu Musaom, koji je rekao, doista je Allahu poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, kazao. Kada neko od vas bude na sjedenju, neka prvo što izgovori bude, i onda šta će prvo čovjek govoriti, jeli? To je ovaj, jeli, etehijat, ovaj pozdrav, jeli? Pa da kaže, etehijatu lillahi tajibatu salavatu lillah. Znači ovdje još treća verzija. Esselamu alejke ejuhan nebi wa rahmetullahi wa barakatuh. Znači ovdje se nema šta puno dodati što tiče prevoda značenja. Nego opet i ti pozdravi su Allaha radi, onda i tajibati, i dobre stvari, i blagoslovi, i dove, i salavati su isto Allahovi, znači, za Allah. I onda opet onaj potpuno isti dio, jeli, Esselamu alejke ejuhan nebiju rahmetullahi barakatu. Znači, ne smije se dodavati ovdje riječ Rasul, na primjer, iako bi bio sinonim u dosta slučajeva, ne smije se to, mora baš ova riječ, jeli. Iako je Rasul odabrani od nebija, ali ovdje je tako spomenuto. I ovaj isto zadnji dio, potpuno identičan, jeli? Esselamu alejna wa ala ibadillahi salihin, ešhedu en la ilaha illallah, wahdehu la sharikele. I ovdje ima dodatak, ko što ima ono drugoj verziji, znači ovaj wahdehu la sharikele, znači jedini koji nema šarika, partnera, druga, sudruga. Ve ešhedu en Muhammeden abduhu wa rasuluh. Tako da imamo i ovo, jel? Kao i ovaj dodatak. Opet ne treba ovo miješta, ako ćeš s ovim dodatkom da učiš, onda nauči ovaj, znači, način etehijata, jel, pozdrava. Onda još jedna verzija tešehuda, ovaj put od Ibn Abasa, da je rekao da je Allahu poslanik, sallallahu alaihi ve sellem, podučavao nas tešehudu kao i Kur'anu. Zašto se ovo naziva tešehud? Radi ove vrste svjedočenja, znači nije samo šehadeta, a mada je šehadet normalno dio toga, jel, i vidimo, znači, kako se šehadet ponavlja svaki dan, znači, u namazu, svakom najmanje jednom. Isto tako kad čovjek uči ezan i kad uči kamet, i tako dalje. Kaže dalje da nam je govorio da učimo. Ettehijatul mubarekat. Znači ovdje ima dodatak riječ el mubarekat. Ettehijatul mubarekatu salavatu tajibatu lillah. Znači vidimo, skoro sve isto, malo promijenjeno, znači redoslijed riječi, ali je opet značenje isto. Sa ovim dodatkom, jeli, el mubarakat. Mubarak ili blagoslovljeno, isto slično je, znači, bereka je slična kao, jeli, kao ono sala, blagosiljati, jeli. Ili, znači ovdje blagodat opet, ili blagoslov također. Bereket od nečega imati, jel? Ovdje etehijat isto kao sve vrste komplimenata najboljih sa kojima, znači, veličamo, slavimo, znači upućujemo Allahu subhanahu wa ta'ala. Onda isto el mubarakat u ovome kontekstu kao one blagoslovljene riječi, hoće da kaže ovdje, jel? A ako to povezuje, znači, sa ovom trećom riječom, onda će to biti i te i blagoslovljene dove, odnosno ti salavati, koji su inače dobri. I sve to Allaha radi.
I onda dio je sljedeći stil. Salamun alejke ejuhen nebiju rahmetullahi wa barakatuh. Znači isti prevod kod nas, samo što nije ono, jeli, nego je došlo u ovoj formi, nije u određenoj formi. Jel? Onda kaže dalje, eškadu en la ilaha illallah, wa eškadu enne Muhammeden abduhu wa rasuluh. Znači, evo vidimo, spomenuo sam ove razlike. Čak i kad je razlika u riječima, redoslijedom opet kod nas se prevodi na isti način, ili evo i kod nas prevodimo i koristimo razne vrste prevoda, mada nema ništa novo. Vrlo je bitno spomenuti ovaj dio novi koji dolazi, jeli, ako je u vidi jedne riječi i tako dalje. Mada i u redoslijedu riječi normalno moramo da vodim brigu, jeli. Onda ima još verzija što se ovoga tiče. Od Džabira je sljedeći rivaj da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kako kaže, podučavao nas tešehudu kao i suri iz Kur'ana. I to je znači prenešeno od više ashaba, znači bitnost i važnost ovoga normalno i svake dove i svakoga zikra, jer to isto objava. Ne mora znači biti hadis kuci koji je Allahov govor pa da bude objava. Nego je svaki hadis znači objava. U to nema sumnje. Imaju samo neki raporti od Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, što je recimo njegova lična preferenca, ono što on preferira i voli, pa i u tome može čovjek da slijedi ako hoće, ali ako voli nešto drugo, može znači da ne postupi po tome, znači nema nikakvoga grijeha. To su preporuke bile i ashabi, i ashabi kad bi pitali Muhameda sallallahu alejhi ve sellem u vezi toga, on bi rekao, pa ga žena pita, jel se ja mora vratiti svome čovjeku, jel to naredba od gospodara, jel to objava, ili od tebe preporuka, jel? On kaže, preporuka, nije objava. Onda ona kaže, nemam ja potrebe za njim, odbija to, neće, ne odbija, znači sad sunet. Nego neće toga čovjeka, neće da mu bude žena da mu se vrati. Ona sa slobodna žena, on rob, neće da bude s njim. Iako trči on za njom i plače po Medini. Ima i to. Neke žene budu hladne, ne mora znači da je loša osoba prema nekim drugima. Jel? Ili da je loša u vjeri, ali prema tome svom čovjeku odmah hladna posta. Automatski ohladi se sve. I onda ne smijemo mi ulaziti u to sad, kakva je neko imao osjećanja prije, je li vazda bila hladna, je li to sad od nekog interesa bila, je li to bila najbolja za nju, znači moguća, je li, varijanta ili za život, ili da ne može ništa, ne može do boljeg čovjeka doći, je li. U to se ne smije ulaziti, tako se mrziti ljudi i to, je li, pogotovo su ashabi ti koje trebamo respektovati, imati o njima lijepo mišljenje, ali nisu oni bezgrešni, znači ljudi, to nema sumnje, vjerovanju bezgrešne imame, to je kufr tamo nekih rafidija i to nema to veze sa islamom. Kad pogledate te šije, znači, sve njihove knjige, sve znači je pobijanje islama i muslimana. Samo da smo mi kafiri, da su Kur'an izmijenili ashabi, da su oni kafiri i da su žene Muhammeda s.a.v. najgore osobe ikada i tako dalje. Znači sve te zablude i kufrovi njihovi. Nema oni da prave odgovor ateistima tamo. Da pobijaju onaj neke tamo sufije ili da pobijaju tamo neke ešarije i to, kad su od njih pokupili dosta stvari. Nema nigdje da oni pobijaju ehlu kitabije, da se suprotstavaju nekim mušicima i tamo. Nema nikad to u rafidije. Oni vas da s njima zajedno rade šuriju u sve ratove i vojne akcije, učestvuju protiv islama i muslimana. Uvijek, kad se god pozovu protiv islama i muslimana, to rade. Vidjeli ste u Afganistanu, vidjeli ste i čuli ste u Iraku i gdje god znači. Uvijek. Ima samo ono takija, ono pretvaranje, neka treba ili izazvati rat neki da poginu muslimani, pa će oni eto neke crkavice, nešće oni malo tu kao da daju ono da eto mi pomažemo. Ono. To je sve znači i planski. Planski je to sve. Onda još jedna vrsta tešehuda, jel? To jeste šta se izgovara na sjedenju u namazu. Pa kaže ovdje sa još dodacima nekim, kaže bismillah wa billah. Ima ovaj znači dodatak. Znači, sa Allahovim imenom ili isto u ima Allaha i onda sa Allahom. To ono kako bi se kod nas, jeli, prevelo. Ettehijatu lillahi wassalavatu wattajibatu ili wattajibat, a kod prelaska wattajibatu assalamu alaike eyyuhan nabiju rahmetullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Znači sve isto osim ovoga ovdje početka, ali bismillah wa billah.
A onda ima i ovaj dodatak na kraju, jeli? Es'elullah al-jannah. Tražim, znači, od Allaha džennet. Ve'uzu billahi minan nar. I utječem se Allahu od vatre. Ali, ova islamska ulema kaže da je ovo daif, da je ovo slab, znači, rivajet. Ali što se tiče da čovjek dovi posebno, da kaže na srđdi, jeli, i na sjedenju, Es'elullah al-jannah wa'udhu billahi minan nar, to je dozvoljeno, znači samo da ne pripisuje to preko ovoga rivajeta poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. A inače da se to govori ove ovako neke riječi, to nikakav problem nije. Ili ako ti nešto treba posebno za tebe, ti hoćeš da doviš, da pitaš na primjer nekoga, mada može i na čenjaci spomenu i na svom maternjem jeziku kad čovjek sam klanja, ali bolje je da pitaš nekoga, na primjer da ti kažeš hoću da dovim za to i za to, da ti neko kaže, jel? Na arapskom jeziku, onda ti zapamtiš to i radi sebe, ono kad sam klanjaš, jel? Da doviš, da tražiš od Allaha subhanahu wa ta'ala to, jel? Da neko bude upućen, pa spomeneš tu osobu imenom i tako dalje, jel? Pošto smo vidjeli da je Muhammed sa svem isto neke ljude i proklinjao imenom, a neke, znači, i ono, tražio od Allaha da ih spasi. A to iz Kur'ana isto, jel? Neki su ljudi pohvaljeni, a neki su pokuđeni, jel? I tako dalje. Ne smije se sprečavati ništa što je halal, što je dozvoljeno, što može, ispred ostrožnosti, nego saznaj pa vidiš, onda može li, jel? Ali ne smije se dodavati ništa u novotariju, nema ti dobrih, jel, novotarija i to, jel? Novih novotarija u vjeri nema, a što se tiče dunjaluka, ima, evo, stalno imaju neki izumi i to, stalno se koriste i moderno, i novo, i oružje, i oruđe, i auta, i svašta nešto, jel? I ovo je tačno, znači, da ima dovljenje ovdje, ali ovo isto po merivajtu slabom opet preuranjeno. Pošto ovo nema sa vjerodostanim lancem, onda ovo dovljenje, znači, poslije etehijatu, poslije, znači, tešehuda, koji se, znači, tešehud taj i etehijatu je prvo što se vidjeli smo iz hadisa uči, pa onda salavati oni, pa onda tek jedna od onih propisanih hadijskih dova, pa onda tek onda ovo, jeli, što je tvoje lično, na primjer, jel? To treba napomenuti, ovo napominjem opet, jel? I ovi isto napominju da nema razlike u značenju, osim ono, onim riječima što sam već naveo i spomenuo sam, jel? I svaki je isti, znači, gdje se spominje veličanstvenost i gdje se veliča Allah subhanahu wa ta'ala, gdje se donose salavati i na Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem i na ostale, jel, dobre robove. I isto normalno, ovdje se spominjeno kao šehadetein, dva šehadeta, dolazi u arapskom, jeli, u dual formi, jeli, u dvojini, pošto ako su dvije stvari, u njih je dvojina, a kod nas odmah ide u množinu, jeli. I onda isto svjedočenje, gdje se svjedoči, jeli, potvrđuje se tauhid, jednoća Allaha, jednoća stvoritelja, gospodara svjetova, i potvrđuje se isto i poslanstvo Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Dalje, što se tiče ovih dijelova, ovdje kaže komentator, u tešehudu gdje imaju ovi neki dodaci i na početku i na kraju, se tiče ove besmele, to jeste jednoga dijela, nije čitava, nije izrečena, isto što se tiče na kraju, ali ovaj jedan ajman je kao jedan ovaj, kako ga nazivaju, izoliran, kao ono, prenosi neka predanja kao samo on. I zbog to, i samo on prenosi nešto što niko drugi nije čuo, zbog toga se ovo odbaciva. Ovim, jeli, reksimo, lancem prenoslaca, ovo drugo normalno stoji. Onda kaže, što se tiče isto nekih drugih tešehuda, gdje se spominje, jeli, pozdrav taj, sa ovim različitim, nešto malo različitim formama, jeli. Onda se spominje kao neka specifičnost tu. Dalje kaže, ne znam sad šta hoće s ovim komentarom, onaj. Dalje, što se tiče vremena izgovaranja ovih riječi, aha, upozorava da čovjek ne misli da ga Allaho poslanik sa osem čuje, jel? To se prenosi čak ta greška od Abdullaha ibn
Omera se prenosi ono kad bi dolazio i do kabura Muhameda sa osam, kad bi prolazio i poselamio bi, jeli, nazvao mu selama, da bi nazvao selam je Bubekru i Omeru. Pa o tome Ibn Tejmije čuo sam govorio i o tome je bilo govora, to nije, znači, od suneta, to je, znači, on dodatak njegov bio, nije htio novotariju, normalno, ali mislio je da može i da treba, ali očito da to se isto mora odbaciti, nema toga. Ne smije ni to, znači, neće otići čovjek i to učiniti, jeli. E sad, razumijem ja, sad sam shvatio ovo, samo da je to naveo, bilo bi jasnije i vama, jel, odmah bi skontali ovo četiri. Ima, znači, neki rivajetima, već sam to malo prije rekao, ali nisam išao detaljnije. Ali ja sam u drugim zbirkama kad se to spominje, gdje je govorio Abdullah ibn Mesud, mi smo govorili tako za vrijeme života Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, onda poslije njegovog života treba reći tako i tako. I onda učenjaci kažu da je to njegova greška, da je on sa svoje strane pogriješio, kao što je i neki drugi ashabi, ashabika pogriješili, ako su oni bolji od nas, i ako njima obećan dženeta, nama nije i tako dalje. Ali to je to njegova greška, ne treba to. I jedan je kasnije prečerao čak da je počeo da tekfiri ljude, da kaže, ako to govoriš sada poslije njegove smrti, to je širk. I kao postao si kafir, znači na jednoj greški ashaba ovaj je protekfirio, znači, većinu muslimana. Mnogi ljudi ne znaju, znači, uopšte o toj promjeni i o tome događaju i tome rivajtu od Abdullah ibn Mesuda, a s druge strane, i kad ga znam, znam da po njemu ne treba da radi, da je to pogrešno, da nije ispravan taj stav, to razmišljanje. Dalje, prema tome kako su prenešeni salavati i salami i poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i tako dalje, to je znači ono što se spominje samo u hadisima, to potvrđujemo, a ništa ovo ne dodavati, ne daj Bože, jeli, niti šta zakloniti ili sakriti od vjere i tako dalje. I ne spominje se znači da nas čuje Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, pa nama svima odgovara, jeli, a stalno se šalju salavati i salami, ono non stop ljudi klanjaju, znači. Što se tiče ovoga da je rob i poslanik, vidimo znači u šehadetu se spominjeli Resul, a u početku onda je Nebi, tako da je obuhvaćeno jedno i drugo, da je on i Resul i en Nebi također. Ali na mjestu gdje je Resul mora se spomenuti tako. Mogao bi čovjek recimo neki da pogriješi, jeli, pa izgovori to, pa onda umre i onda kažu joj rekao je tu drugu riječ, je li to ispravno? Ma nije, prihvatio bi se šehade čovjeku da kaže, jeli, go eškedu enne Muhammeden abduhu resulu, da kaže umjesto resulu da kaže ne biju i kao ne prihvata se, man prihvatilo bi se ako je čovjek pogriješio, normalno ne smije namjerno da pogriješi. Ne smiješ namjerno, tako piše, ja neću to, ja ću drugo nešto, to je neki oholi, onda munafik ne, radi sistema toga, odbijanja istine, odbijanja objave i tako dalje. I spominju ovdje ove neke od najbitnijih tih osobina, svojstava, atributa Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, to jest kako je Allah opisao, jer to je poznato iz Kur'ana, ili abd koji klanja, koji se moli gospodar, koji je u namazu. Abden iza salla. I isto tako ovi najbolji Allahovi poslanici, najodabrani, isto su tako nazvani robovima njegovim. Ono baš to je počast. Isto znamo iz Kur'ana i za sve ostale vjernike, jer ibadu Rahman. Onda isto tako, onda poslije toga je, znači to je ono inače predani, iskren čovjek prema svome gospodaru, onda najveća titula kome Allah nekome može da da, to je znači da ga odabere za poslanika. I to ne da bude samo nebi, nego da bude baš još i rasul. Pošto ako je neko i rasul od tih poslanika, onda je svakako i nebi. Znači to je najveća počast. To ne može se mjeriti sa nijednim imametom, nikakvim hilafetom i tako dalje. Mada su neki poslanici normalno bili i halife, jel? I to se spominje u Kur'anu, jel? Allah je učinio Davuda halifom, jel? Isto je halifa bio i Adem alaih selam i tako dalje, jel? Tako da ove neke druge titule mogu da imaju neki dobri vjernici, iskreno da imaju tu titulu kao Emirul Muminin, kao halifa i tako dalje, a ne mogu da budu, jel, mogu da budu ono poslanici poslanika, jel? Ono kao Allah poslanik pošalje nekoga sa nekom misijom, pa to je došlo jezički, imamo to, jel? U rivajtima se da naći to, jel? Dalje, to kad Allah subhanahu wa ta'ala za nekoga posvjedoči da je njegov iskreni rob, znači to je najviše što može biti za sve ljude, a pogotovo još ako je neki poslanik, a normalno ako je neki poslanik, onda potpada u tu kategoriju najiskrenijih. I to oni baš jesu najiskreniji od svih ostalih ljudi koji nisu poslanici i vjerovjesnici i tako dalje. Znači, ono kad se kaže nekoga najiskreniji, ne mora znaš da je neko drugi neiskren, nego nije nivo taj, sve to u nivoima.
I onda ovaj spominje, zašto se spominje to i Abd, znači i Rasul i poslanik. I u nekim situacijama kada prihvatao islam Ehlu Kitabije, imamo, znači, da se od njih potvrdi da kažu da je Isa alaihi selam Allahov rob, znači i Allahov poslanik, a ne da je, znači, ono što su oni prije imali u vjerovanju, jer ako se negira njegovo božanstvo u redu, ali će onda možda nastaviti da kažu on je Boži sin i to, ali nema toga uopšte, jel? Tako da im se odmah na početku kaže, jel, ako je neko zainteresovan za islam, da ima i to. Onda imamo situacije gdje su davale neke žene i prisegu da neće raditi neke stvari, jel? Da se odmah obaveže na to. Pa imamo i to, jel? Ali neke od tih stvari su opet i specifičnosti i posebnosti samo za Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, Allah najbolje zna, jel? Znači, to je velika počast biti nazvan Allahovim robom od Allaha subhanahu wa ta'ala, normalno, jel? I kafiri ovo ne shvataju, pa kaže, pa nismo mi Boži robovi, pa kažemo, oni su kao Božja djeca ili oni su kao Boži prijatelji, svi. Znači, koga Allah uzme za prijatelja, to može biti. To je bio Ibrahim alaihi salam, to je također Muhammed sallallahu alaihi salam. Znači, ima to. Ali oni ne mogu, oni se hrvu s tim, kao kako će oni biti sad Boži robovi. Kao to je njima poniženje, zato što je njih robstvo bilo bazirano na poniženju iz knjige i bazirano na rasizmu i tako dalje. I još ekstremnoj formi toga, nacionalizmu i tako dalje. A kod nas nema toga. Čak u njihovim knjigama imate, ako čovjek hoće da proda svoju ćerku, da radi tako i tako, ima ugovor za prodavanje svoje ćerke. To je bolan iz starog zavjeta, to imaju židovi kršćani, to vjeruju, oni to moraju vjerovati. Pa im se gadi to, pa im se gadi onda njihova vjera. Kod nas nema ništa toga. I onda oni se hrvu s tim, kao nisu oni robovi. A nužno je, znači, svako stvorenje je rob. Jer kogod ima svoga stvoritelja, takav je rob, mora biti, jer nema šta drugo biti. Potpuno je zavistan od svoga stvoritelja, od gospodara, od Boga, od Allaha subhanahu wa ta'ala. Ne može se drukčije nikako. Samo kad razmišliš malo, kogod da je taj, koje god to Allahovo stvorenje, 100% zavisi od Allaha subhanahu wa ta'ala. Potpuno je ovisno, jel? Može da uradi samo što mu Allah dao da radi, da zna i da čuje, da vidi. Razmislite samo nekoliko sekundi i vi ćete shvatit ćete taj islamski princip tevhida odmah tu, jel? I onda pogledajte, kaže, spominju ovdje i ovaj princip, jel? Isra i Mirađa, znači to približavanje, znači uzdizanje Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, Allah ga je uzdigao sebi, jel? U tome smo već govorili, jel? I o tome imamo i u suri Nejm i u suri Isra, jel? O tome ima govori u brojnim drugim vjerodostojnim sahih hadisima. Dalje što se tiče tešehuda, još nešto, jel, ovdje dodatak, da se to i ono kao skrati, znači da se ne zadrži čovjek toliko dugo. Normalno, to isto tačno. Znači, ovdje na prvom sjedanju je propisan samo tešehud. I proučiš jedan taj tešehud od ovih vjerodostojnih koji imamo i odmah, kad si imam, dižeš se, izgovaraš, ideš dalje. Isto kad klanjaš sam, proučiš taj jedan tešehud i onda ideš dalje odmah, se dižeš na sljedeći rekat. Nema tu šta se nešto zadržava, čovjek je tako. Nema, znači. U nekim situacijama kad čovjek klanja sam, može, znači, da ostane duže na ruku i na sežde, to nikad nije problem, imamo za to dokaze. Ali u ovim drugim situacijama kad se nema šta reći, nema šta da tu stojiš između dvije sežde, nešto sad tu 5 minuta, nema, imaš da kažeš Rabbel Firli 2 puta i još ima u nekim rivajtima nešto od zikrova i dova, to se sve radi, znači, u 5-6 sekundi. I ideš na sljedeću seždu. Nema tu nikakve pobožnosti. Pogotovo kad predvodiš ljude u namazu. Niti kad sam klanjaš. Nema ništa tu propisano da se nešto puno uči. To što ima vjerodostojno možeš reći i završena stvar, gotovo, odmah ideš dalje. Znači, ovdje biti kratak. Vidimo i ovaj tešehud ne uzima više 10-15 sekunde se izgovori, izgovoriš ga i ideš dalje. Ako si imam, i čak i sam kad klanjaš. Ovdje se spominje, znači, u ovome rivajtu koji nije vjerodostojno, da bi Abdullah ibn Mesuda, da kaže na prva 2 rekata, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kao da je bio, znači, na kamenju koje je zagrijano vatrom, kao da je nešto, znači, vruće, pa jedva čeka se digne. Znači, evo vidimo i mi, kad ovo spominješ, koliko je, znači, malo vremena da se to izgovori, znači, 10-15 sekundi nije ni toliko, jel? I nema se tu šta više zadržava čovjek, iako je slab rivajt, po značenju je tačno, jel? A onda imaju u drugim zbirkama, ovo također, pa možda i neka zbirka čak ima i nešto vjerodostojno po pitanju ovoga. Jel? Dalje, sljedeći rivajt od Ibn Buhajna, da je Allahov poslanik, sallallahu alejhi ve sellem,
klanjao, a zatim je ustao nakon dva rekata dok je trebao sjediti. Znači, zaboravio je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem sjedenje, prvo ovo. I to je normalno da se desi ljudima, da zaborave. I to je tako, jer nema šta, zaboravio. I kaže, nastavio klanjati, te je na kraju, kaže, prije predavanja selama učinio dvije sežde. A potom je predao selam. Znači, to je jedan način, jel, da čovjek ispravi to, jel, neće prekidati namaz, nego će dodati dvije sežde. Ovdje se spominje, znači, prije selama. A u nekim rivajetima da se može to raditi i poslije selama, znači, tako da imamo dvije alternative. Ove su sežde uvijek dvije, a ono kada sežda tilava radi učenja Kur'ana, tada je samo jedna, jel, sežda. To treba napomenuti. Onda još jedan rivajt od istoga ravi, jel, Ibn Buhajna, da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem klanjao i da je nakon dva rekata ustao, a to jeste trebao da sjedne, jel? I kaže, prisutni povikaše subhanallah, međutim on je, kaže, produžio se namazom. Te, kaže, na kraju učinio dvije sežde, a potom je predao selam. Znači, isti rivajt. Onda ima ovo, što se ja vas da naježim, neki spominju. To je samo, znači, ono krušalu, samo da vidiš kako oni nemaju pojmano, hanefije nešto. Da kaže, da se to čini, znači, ovaj, dvije sežde da se čine poslije predavanja salama. Znači, nije problem. Evo, ima je prije poslije. Kad ima je prije poslije, to bi tako trebalo da bude. Za ovi što tvrde da njihov najveći imam rekao sahih hadis je moj mezheb. Pa ako je to tako, što onda niste uzeli sve sahih hadise, uvrstili u mezheb i onda bi mezhebaštvo nestalo, znači, i onda vi bi bili najboljeg mezheba, pošto, jeli, uzimate u obzir sve hadise. Vi bi prestegli one druge mezhebe i mezhebaše. Vi bi baš bili ono ehli sunet, vel džema, što sad niste sigurni, jel? Dalje, onda čovjek isto može, ako bude napomenut, ako počne da se diže, pa mu kažu subhanala, pa shvati odmah, jel, u čemu se radi, pa sjede, nije se ono puno digao, onda u nekim situacijama nema čak nikakve ni posljedica, jel. Ne mora ništa ovo uradi, ono, vratio se na vrijeme i proučio, jel, tahijat, onda se digao i sve kasnije bilo u redu, jel. Imamo i tako, jel. Ne mora se vazdan činiti ove sehvi sežda, ono, znači, kad čovjek zaboravi. One, rekli smo, dolaze dvije uvijek u paru, jel. Tako da, ovo je završetak. Ne znam koliko bi još trebao da nastavim što se tiče ovoga dersa. Vrijeme prolazi. Ovo je sve, znači, u Ramazanu, znači, ramazanski dersovi i predavanje. Oba dva ova, znači, rivajta imaju. Ovaj rivajt, znači, učinio je dvije sežde, znači prije selama i onda je predao selam. Znači, proučiš etehijatu i onaj salavate i onu dovu i onda učiniš ovako. Ili po ovome drugom rivajetu, da je on završio namaz, pa je onda, jeli, učinio još dvije, to jeste te dvije sežde, i onda je, kaže, predao selam. Znači, može na oba dva načina, jeli. Mada se ovdje možda to i ne može zaključiti, ali imamo drugi rivajt, jel? Onda neki argumentuju da ovo prvo nije ni obavezno, jel? Sjedenje sa tešehudom, što nije tačno, znači. To je obavezno, to je pogrešno što ovi kažu da nije. Ne bi, znači, na to ukazali ashabi i ne bi posjećali u vezi toga Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem i ne bi on, znači, činio ekstra sežde zbog toga, jel? Prema tome, nema govora da je ovo ispravno i to čovjek ne smije namjerno da ostaje. Ako namjerno ostavi čovjek, kao ustrijedit ću vrijeme, neđe mu se žuri, pa preskočit ću sjedenje, pa ću onda učiniti dvije sežde tamo. To bi, znači, bilo kvarenje namaza. To, znači, kad namjerno čovjek hoće da pogrešno klanja, to je pokvaren namaz.
i pitanje da li može da ne bude otpadnik uopšte. Ču namjerno pogrešno da klanja. Namjerno pogrešno. Nema toga. I ovako čovjek postupa kad zaboravi. Kao što kad je zaboravi Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Poslanici isto zaboravljaju, moraju da zaborave. Ja? Ljudi su znači potpuno kao i mi. Onda ima ovo, zavisi koliko se čovjek digao, jel? Ako se digao previše, neće sad ponovo vraćati jel, na sjedenje, nego ako je tek počeo pa da se spusti, jel? Ako se već ono previše digao, onda jel, nastavlja, ne može se vratiti, jel? Ima to mišljenje i čuo sam ga i prije, znači, može biti da je validno, Allah najbolje zna. Dalje. To je što se ovoga tiče, nema se nešto posebno dodati. I onda kao u toj situaciji, kad bi se što prije vratio, ponavljaju ponovo, znači ne treba ni da čini ove dvije sežde, jel, sjetio se na vrijeme. Jel. Ili ono, kad bi čovjek počeo da uči Kur'an, pa zaboravio da uči suru Al-Fatiha, nego počne odmah sa nečim drugim, pa se onda posjeti. Jel. I kad prouči, onda ispravljanje tu na vrijeme, znači nije ta velika greška, da bi morao dvije sežde da doda, Allah najbolje zna, jel. I završava svojim poglavlje. Ja sam planirao i nešto više, jeli? Ovdje, ali mislim da ovo je znači šta da čovjek uradi, sad dodaci za ovo šta da čovjek uradi, jeli, kada zaboravi nešto. Ali moram skratiti ovo, ne mogu više. Biće nastavak kad mognem, inša Allah. Subhanak Allahumma wa bihamdik. Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.